Jedinstvo Putevi dočekalo je ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi. Glavni sudija meča bio je Ilija Brdar iz Novog Sada, a utakmicu je posmatralo oko 500 gledalaca. Već u prvim trenucima susreta, tačnije u 25. sekundi, domaći tim je preko Živkovića stigao do prednosti od 1-0. Ajde! Za domaći tim na ovom susretu nastupili su Čanović, Nikodijević, Kavčić, Čančarević, Petrović, Gojković, Arsić, Vukmir, Živković, Živanović i Tutnjević, a u igru su još ulazili i Perović, Đurić i Jagodić. Za goste iz Petrovca na Mlavi nastupili su Milinović, Stević, Punoševac, Zorica, Lepojević, Stojanović, Krstić, Marković, Apija, Planić i Melvin, a u igru su još ulazili Čukić, Stanković i Đorđević. Jedna od najlepših akcija u ovom kolu viđena je u 14. minutu ovog susreta kada su šansu imali domaći igrači. Pokušao je Tutnjević lobom, ali je ostalo 1-0. Rezultatom 1-0 završeno je prvo poluvreme u Užicu, a u 48. minutu velika šansa za gostujući tim. Stojanović je šutirao, a Petrović glavom spasio siguran pogodak. Kazna za ovu propuštenu priliku usledila je u 67. minutu kada je Jedinstvo stiglo do prednosti od 2-0. Strelac i ovog pogotka bio je igrač utakmice Nenad Živković. Na kraju utakmice Jedinstvo Putevi Sloga Petrovac na Mlavi 2-0.